Invaliditet za parasportiste nije prepreka. On ih, kako sami kažu, samo još više motiviše. Bilo da udaraju lopticu reketom, igraju šah, sedeću odbojku ili boćaju, oni su prava slika snage i takmičarskog duha. U okviru tradicionalne manifestacije Sportsko leto, košarkaški klub u kolicima Tigar iz Paraćina okupio je, pored domaćih, i parasportiste iz Čačka, Kragujevca i Beograda. Ove će posvećeno prvenstveno parasportistima, ali ne manje i svim ostalim sportistima i našim sugrađanima, kako bi se promocijom parasporta ukazalo na postojanje parasporta i značaj bavljanja parasporta kod osoba sa invaliditetom. Isto tako da se ukaže i na to da ne postoji razlika. Znači, to što je neko sa invaliditetom ne znači da je manje vredan ili manje uspešan. Učesnici su Paraćincima demonstrirali neke od parasportova, kao što su sedeća odbojka, stoni tenis u kolicima, šah, sportovi snage, paratekvondo i boćanje. Mogućnost bavljanja određenim sportom zavisi od vrste invaliditeta i visprenosti osobe. Paraćinac Nemanja Miljković, član paratekvondo kluba Tigra iz Beograda, rođen je bez leve podlaktice, što ga nije sprečilo da osvoji brojne medalje na nacionalnim i međunarodnim takmičenjima u plivanju i atletici, a od ove godine bavi se paratekvondom. Bavio sam se plivanjem, bavio sam se kickboksom, raznim sportovima, ali eto, paratekvondo sam krenuo nešto zbiljnije da se pripremim za neke rezultate. Ja volim borilačke sportove i zato sam se odlučio za paratekvondo. Treniram od polovine maja ove godine. Osam paratekvondista, među kojima je i Nemanja Miljković, prvi put će predstavljati Srbiju na Evropskom prvenstvu u Poljskoj. Od postignutih rezultata zavisit će učešće na Olimpijskim igrama 2020. u Tokiju, kada će paratekvondo prvi put biti uvršten kao paraolimpijski sport. Mi smo se uključili u paratekvondo prošle godine osnivanjem prvih paratekvondo klubova i Srpskog paratekvondo saveza. Za godinu dana smo uradili dosta jer smo skupili, oformili nacionalni tim Srbije u paratekvondou koji će 16. septembra nastupati na Evropskom prvenstvu. To je stvari istorijski događaj za nas i je to prvi put da srpski paratekvondisti nastupaju na nekom međunarodnom takmičenju. Nebojša Čukić iz Kragujevca, pošto je ostao bez obe noge, produžetak svog života video je u bavljanju sportom. Pored sedeće odbojke, sreličarstva i stonog tenisa u kolicima, on se bavi i boćanjem. Boćanje je manje zastupljen sport u Srbiji, a samim tim mnogima nepoznat. Oni to pripisuju u onoj dalmatinskoj igri, ali kod osoba sa invaliditetom to ima sasvim drugu težinu i sasvim drugu priču. Boćenje je izuzetno predviđeno za izuzetno težak vid osoba sa invaliditetom. Ja mogu kao ovako osoba da se bavim s time rekreativno, ali ne mogu da se bavim na svetskim takmičenjima tim takmičenjem, jer je predviđeno za ljude koji su bukvalno skoro nepokretni. I nećete verovati koliko su ti ljudi to tako lepo osmislili i koliko su draž tom sportu dali. U demonstraciji sportova učestvovali su i posmatrači, ljudi bez invaliditeta. Cilj parasportista bio je inspirisati ljude oko sebe da se bave sportom i da svaku prepreku i nedostatak u životu prevaziđu i posmatraju sa pozitivne strane. Veliki uspesi, rezultati i ovakva druženja svedoče o velikoj snazi volje, ali i povezanosti i podršci koju u okviru i između klubova jedni drugima pružaju.